Sagovornici su se saglasili da će se već dobra saradnja pokrajine, grada i ambasade Republike Turske nastaviti, s obzirom na odlične odnose koje neguju Republika Srbija i Republika Turska. Oni su istakli da je evidentno iskreno prijateljstvo dva naroda, kao i predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i predsjednika Republike Turske Tayyipa Erdogana, što može rezultirati raznim benefitima u budućnosti za obe strane. Na sastanku su apostrofirane teme na polju saradnje dve zemlje u oblasti kulture i privrede, posebno u okviru poljoprivrede i turizma. Zaključeno je da bi daljem zbližavanju gradova i regija u dvije države sa dubokim kulturno-istorijskim vezama doprinela jedinstvena turistička ponuda Turske i Srbije.